I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots, but my home was. Vredno je sve ono što voliš i želiš da ti uvek bude blizu, na jednom mestu. Zato je vredno da smo svi zajedno. Tvoji omiljeni brendovi ujedinjeni kod nas. Vredno je zajedno u Ideja Roda i Mercator prodavnicama.